Delta 3, zauzmi poziciju. Osumnjičena lica, locirano. Drže 10 talaca. Delta 2 spremna. Delta 1, Delta 2, Delta 3, akcija! 35 godina sa vama. SAI. Oni nemaju pravo na grešku. Njihov moto predstavljaju reči vojvode Živojina Mišića. Ko sme, taj i može. Ko ne zna za strah, taj ide napred. Njihov zaštitnik je Sveti Mihajlo Arhanđel, najveći ratnik na nebu i na zemlji. Specijalna antiteroristička jedinica, 35 godina u službi građana. Jačanje međunarodnog terorizma krajem 70. godina 20. veka dovelo je do stvaranja specijalnih jedinica policije širom Evrope. 18. decembra 1978. u Republici Srbiji formirana je jedinica milicije za specijalna dejstva koja je bila namenjena za izvršavanje najsloženijih bezbednosnih zadataka. Tradiciju ove jedinice nastavlja specijalna antiteroristička jedinica. Svojim delovanjem dugim 35 godina SAI potvrđuje kontinuitet Srbije u uspešnoj borbi protiv terorizma i najtežih oblika kriminala. Specijalna antiteroristička jedinica deluje u okviru Direkcije policije MUP-a Republike Srbije i namenjena je za izvršavanje visokorizičnih zadataka, lišenje slobode članova organizovanih kriminalnih grupa, barikadiranje, obezbeđenje lica i objekata kojima preti opasnost od terorističkog napada, borba protiv terorizma, rešavanje talačkih situacija koje se smatraju najkompleksnijim i najrizičnijim zadacima jedinice. Ovo je otmica! Ovo je otmica! Sistem obuke pripadnika SAI-a je naporan, kompleksan i dugotrajan. Njen cilj je da pripadnike stručno osposobi, taktički uvežba, fizički i psihološki pripremi za uspešno izvršavanje najtežih zadataka. Za akcije čije trajanje se meri sekundama, specijalci se spremaju godinama. Zadaci koje SAI izvršava zahtevaju uvežban i koordiniran rad svih timova i grupa unutar jedinice. To se odnosi i na intervencije koje se izvode na vodi i na plovnim objektima.
Pripadnici SAJ-a osposobljeni su za dejstvo u svim terenskim i vremenskim uslovima. Taktika delovanja u ruralnim terenima zauzima značajno mesto u obuci. Obuka za dejstvo i preživljavanje u zimskim uslovima izvodi se kroz dnevne i noćne vežbe koje obuhvataju skijanje, zimsku alpinistiku, kretanje po snežnim terenima, rad izviđačkih patrola, kao i taktiku specijalnih dejstava u planinskim uslovima. Pored skija za brže kretanje i veću mobilnost po snegu, koriste se motorne sanke i helikopteri. Drugu ruku na leđa! Visoka efikasnost specijalne antiterorističke jedinice u izvršavanju rizičnih zadataka rezultat je pravila koga se pripadnici pridržavaju tokom naporne obuke. Što više prolivenog znoja na obuci, manje prolivene krvi na zadatku. Policija! Policija izlazi! Ali sad! Idemo dalje! Na proteklih 35 godina podsjećaju svi pripadnici koji su prošli kroz redove jedinice, a posebno kolege koje su dale svoj život izvršavajući zadatke. Njihova imena su isklesana na spomen zidu kao trajni primer hrabrosti i patriotizma. Trideset pet godina sa vama. SAJ.